Pozdrav svima, radimo podudarnost trouglova. Tačka C, presek duži AB i MN, središte je duži AB. Dokaži da je tačka C središte duži MN. Dakle, u zadatku nam je rečeno da je tačka C, koja predstavlja presek duži AB i MN, središte je duži AB. S obzirom da je središte duži, znači da će ovi delovi A, C i CB biti jednaki. Pa ćemo zapisati odmah da je AC jednako CB. Dakle, to je ono što nam je dato u zadatku. Pošto treba da dokažemo da je C središte duži MN, dakle, mi treba da dokažemo da je ova stranica MC jednaka stranici CN. Jer, s obzirom da je središte, znači da deli duž na pola i da su ova dva dela jednaka. Dakle, mi dokazujemo da je MC jednako CN. Posmatraćemo ova dva trougla MCA i CBN. Da vidimo šta oni sve to imaju isto, da bi uz pomoć podudarnosti mogli da dokažemo da su oni jednaki, a samim tim da su im jednake sve stranice, pa i ove dve koje se traže u zadatku. Podudarnost se dokazuje na osnovu četiri stava. Prvi stav bi bio stranica, stranica, stranica. Drugi stav, recimo, sus, stranica, ugao, stranica. Treći stav, ugao, stranica, ugao. I četvrti stav, stranica, stranica, ugao. Dakle, moramo da pronađemo neki od ova četiri stava i uz pomoć toga da dokažemo da su dva trougla podudarna. Dakle, prvi podatak koji smo već zapisali, AC je jednako CB i to nam je dato u zadatku. Sa slike možemo da uočimo da imamo da je ovaj ovdje ugao od 40 stepeni, je li tako, jednako ovom drugom uglu od 40 stepeni također. Dakle, imamo da je ugao, pošto smo krenuli sa stranicom AC, prvo posmatramo ovaj trougao ovdje AMC, dakle to je ugao AMC i on je jednak uglu BNC. Dakle, sa slike možemo to da pročitamo da iznose 40 stepeni i jedan i drugi. Da li imamo i treći podatak? Ovdje možemo jedino da tvrdimo, dakle ne možemo za nijednu stranicu više da tvrdimo, osim za ovu koja nam je data u zadatak, ali možemo da tvrdimo za uglove. Ova dva ugla ovdje su unakrsni uglovi, a mi znamo da su unakrsni uglovi jednaki. Pa ćemo imati da je ugao MC A jednak uglu BCN. I možemo slobodno zapisati unakrsni uglovi. I na osnovu ova tri podatka, ja ću sad ovako ispod da napišem, pošto ovdje nema mesta, imamo da je po stavu, samo da vidimo koji je to stav. Dakle, ja sam ovdje preko reda pisala, ali morat ću da proverim na slici koji je to stav. Dakle, imali smo ovaj ugao od 40 stepeni, imamo stranicu i imamo ponovo ugao. Dakle, ovo bi bio stav ugao, stranica, ugao. Dakle, u, s, u. I po ovom stavu ja mogu da tvrdim da je trougao MAC podudaran trouglu NCB. Pošto su ova dva trougla podudarna, znači da su mu sve stranice jednake. Pa ćemo imati i da je MC jednako sa CN. I ovim smo rešili zadatak.